Kada je ovog ponedeljka otvoren drugi poziv za prijavljivanje za energetsku sanaciju domaćinstava posle odobrenih još 10 miliona dinara za ove namene, tog dana je i završen. Za nekoliko sati primljeno je 56 prijava. Prijave su primane na pisarnici u uslužnom centru i u toku prvog radnog dana, sve negde do kraja radnog vremena, po osnovu prijava i iznosa koji su traženi u tim prijavama, premašen je taj iznos od 10 miliona, tako da je opet po drugi put privremeno zatvoren konkurs, privremeno je zatvoren prijem prijava, dok se sve te pristigle prijave opet ne pogledaju da se vidi da li eventualno postoje neka sredstva koja će se osloboditi po osnovu neispravnih prijava. Ako do toga dođe, bit će ponovo otvoren poziv za utrošak tih sredstava koja eventualno preostanu posle obrada prijava iz drugog kruga. Do sada su ukupno izdvojena 44 miliona dinara u saradnji grada i Ministarstva energetike. Od ukupno 280 prijava, prvih 100 korisnika kojima su odobrene dobili su ugovore, a naredne nedelje očekuje se da se dodela ugovora nastavi, navodi Ivković. Radovi u ovoj oblasti u domaćinstvima, ali i na javnim objektima poput zgrade Doma kulture. Prvi deo koji se odnosio na zamenu stolarije je završen, imamo još par nekih sitnih stvari. Onaj obimni deo koji se odnosi na izolaciju same fasade je počet i radovi su u toku. Neka dinamika koju očekujemo da bude realna i da u skladu sa vremenskim uslovima bude ispoštovana jeste da negde do nove godine, eventualno do sredine januara meseca, svi ovi radovi budu završeni. Gde je Pirot trenutno na mapi unapređenja energetske efikasnosti? Pa mi smo realno u vrhu, zato što imamo dugi niz godina aktivnosti u skoro svim oblastima koje se tiču energetske efikasnosti. Minulih godina rekonstruisan je i sistem javne rasvete i to kroz javno-privatno partnerstvo, a efekti su već vidljivi, navodi Ivković. Ključni aspekt jeste tehničko rešenje gde su stare sijalice koje su pre svega bile energetski neefikasne, ekološki neprihvatljive, to su živine sijalice, sijalice od natrijum visokog pritiska zamenjene savremenim LED sijalicama koje u sebi imaju drajvere koji vrše takozvano dimovanje, znači smanjenje intenziteta u toku noći. Posljedica svega toga jeste drastično smanjenje potrošnje energije, negde oko 76% energije manje potrošeno u tom periodu u odnosu na referentni period, a posljedica toga, kažem, u novcu je negde oko 34-35 miliona dinara ušteda, opet u odnosu na ono da nismo menjali rasvetu. Dodaje da se taj sistem i širi i da se i ovih dana postavljaju nove LED svetiljke na nekoliko lokacija, među kojima su Pešački most i naselje Đeram.